Plan šefa stručnog štaba OFK Bačke Dejana Čelara pred utakmicu 10. kola Superlige Srbije u potpunosti je ispunjen. Bačka je na svom terenu pred oko 2000 gledalaca pobedila ekipu Rada rezultatom 1:0. Dinamična utakmica od prvog do posljednjeg minuta obilovala je nizom šansi sa obe strane. Fudbaleri Bačke su se ipak bolje snašli i uspeli da jednu od šansi okončaju pogotkom. Mićić je u 39. minutu doveo domaćine u vodstvo, a to je bio i konačan rezultat utakmice. Evo šta su nakon meča izjavili pomoćni trener Rada Srđan Stojčevski i šef stručnog štaba Bačke Dejan Čelar. Čestito bih protivniku na fair korektnoj igri, na pobedi. Smatramo da smo odigrali jednu izuzetno dobru utakmicu, kvalitetnu, da smo u većem delu utakmice kontrolisali taj ritam. Mislim da smo nezasluženo poraženi u odnosu na igru koju smo prikazali, ali dobro, Bačka je iskoristila tu jednu šansu koju je imala. Imala je još prilika, ali imali smo i mi na kraju, što ste videli, nismo bili skoncentrisani u završnici. Na kraju krajeva još jednom čestitke. Bila je zaista teška utakmica za nas i došli smo iz ispadanja iz kupa. Atmosfera oko tima nije bila najsjajnija, međutim velika pobjeda za nas, pogotovo pošto je izvojena protiv ovako kvalitetnog protivnika. Ja sam rekao pre meča da je Rad u grupi podjednakih timova koji će se boriti za play-off jedna od kvalitetnijih ekipa. Čestitke igračima na lavovskoj borbi, čestitke klubu na pobjedi. Zahvaljujemo se navijačima na podršci i idemo dalje. Sa 12 osvojenih bodova, Bačka se trenutno nalazi na 9. mestu prvenstvene tabele. U narednom 11. kolu, Bačka u subotu 6. oktobra, gostuje u Šapcu ekipi Mačve.